Mladi paraćinski muzičari pokazali su ne samo ogroman stvaralački potencijal u pogledu autorske muzike, već i najozbiljnije sviračko umeće. Nastupili su bendovi Sok od Jagode, Žbunt, Alias, Sagitarius i Dof. Zadovoljan prilikama koje mladi bendovi koji imaju autorsku muziku imaju da sviraju i da se pokažu? Pa, u principu ja sam, pogotovo za pojavom raspoštovanjušću interneta, to je dosta otvorilo vrata mladim bendovima i omogućilo, mislim, pravljenje muzike je dosta olakšano s pojavom dobrih programa za obradu zvuka. Muzičari mnogo lakše sad i da snime i da rašire svoj materijal. Kako ti se sviđa što svi ovi momci sviraju autorsku muziku? Upravo ta priča me baš i oduševila, jer to će malo i da izbaci Paraćin, nadam se, u javnost, zato što ima puno bendova koji se bave autorskim radom i cela ta priča, ne bih da upotrebim reč scena, jer uopšte ne treba da postoji scena, treba da budu svi bendovi na jednom mestu. Mislim da cela ta autorska priča može donese i gradu neku veću populaciju rock muzike, jazz muzike, a pogotovo to što su dosta mlađi igrači sad u igri. Recimo, bend koji je svirao večeras pored ostalih, Alias, momci su 93. godište, momci koji sviraju sa mnom su 91. godište. To je dosta mlade generacije i zbog toga smatram da je budućnost rock'n'roll u Paraćinu dobra. Koncert paraćinskih bendova nije bio glavni događaj večeri, pa je publika tek pred kraj počela da se okuplja u očekivanju nastupa poznatih muzičara.